Ja sam Emilija Šimšić, ovo su najvažniji događaji. Zelenski i Putin sa trupama kod linija fronta. Ruska Duma usvojila nacrt zakona o doživotnoj kazni za izdaju. Specijalci sa automatskim puškama upali u čuveni manastir Kijevsko-Pečarska lavra. Vernici pokušavaju da odbrane svetinju. Rusija napala infrastrukturu u Odeskoj oblasti. Moskva optužuje Kijev za ubijanje civila u Bahmutu. Američki raketni protivvazdušni sistem Patriot stigao u Ukrajinu. Bugarska uvela privremenu zabranu na uvoz ukrajinskog žita. Brisel reagovao sa 100 miliona evra naknade za evropske poljoprivrednike zemalja pogođene uvozom. Ruske odredi kontrolišu oko 90% ukrajinskog grada Artjomovska. Ukrajina tvrdi da je krenula u protivofanzivu na četiri pravca, a Kijev je dobio PVO sisteme Patriot od zapadnih zemalja. Ukrajinski zvaničnici tvrde da je situacija u Bahmutu pod kontrolom, dok ruska vojska kaže da su njihove snage preuzele skoro 90% tog grada. Ruska vojna komanda navodi da će u svakom slučaju taj grad biti zauzet i da je to samo pitanje trenutka. Svi putevi su sada pod kontrolom. Naše artiljerije još uvek usaglašenog povlačenja ukrajinskih snaga iz grada nema, navodi ruska vojska. I u pravcu Avdijevke voze se žestoke borbe, a i ruska i ukrajinska vojska se međusobno žestoko bombarduju. Ruska kaže da će se i u Avdijevki primenjivati isti scenarij opkoljavanja kao u Soledaru i Artjomovsku. A zamenik ukrajinskog ministra odbrane Ana Maljar izjavila je da su ukrajinske snage već počele kontraofanzivu u Donbasu u četiri pravca, ka Bahmutu, Marijinki, Avdijevki i Limanu. Prema njenim tvrdnjama, ukrajinske jedinice uspešno napreduju u tri pravca. Ukrajinski premijer Denis Šmigal je početkom meseca rekao da će kontraofanziva ukrajinske vojske početi na leto, a potom je Vašington promenio mišljenje i rekao da će ofanziva biti uskoro. Ukrajinska vojska je takođe počela intenzivno bombardovanje Nove Kahovke u Hersonskoj oblasti, dok su vlasti tog grada pozvale stanovnike da ostanu u skloništima. Osim toga, pojačana su i granatiranja naselja i sela u Zaporoškoj oblasti. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski obišao i pogranično područje sa Belorusijom i Poljskom i zahvalio se graničarima na odbrani zemlje od invazije Rusije. Čast mi je što sam danas ovde da se zahvalim našim graničarima što čuvaju državnu granicu. Znam koliko ste čvrsto stajali tamo i držali Bahmut. A PVO sistemi Patriot iz Sjedinjenih Država, Holandije i Nemačke već su stigli u Ukrajinu, dok je nemačka vlada saopštila da je isporučila Kijevu ove sisteme kao i rakete za njih. Nemačka je isporučila Ukrajini odbrambeni sistem Patriot kako bi joj po sopstvenim rečima pomogla da se zaštiti od čestih ruskih raketnih napada. Patriot je inače jedan od najnaprednijih sistema zemlja-vazduh na svetu. Može da se koristi za borbu protiv neprijateljskih aviona, balističkih i krstarećih projektila. A ukrajinske vlasti su umeđu vremenu izjavile da se najmanje 7000 ukrajinskih vojnika vodi kao nestalo. Dejan Siljević, Televizija Pink. Ukrajinski zvaničnici tvrde da je situacija u Bahmutu pod kontrolom. Istovremeno, Rusi poručuju da su njihove snage preuzele kontrolu nad skoro 90% delova Bahmuta. Lavrov je trenutno u poseti Venecueli, odakle je poručio da je Latinska Amerika prijateljski region sa kojim Rusija namerava da održava dinamičan dijalog, razvija konstruktivnu saradnju, nepodložna bilo kakvom diktatu spolja. Ekonomičke sastavljajuće igraju vrlo važnu rolu. Ekonomska komponenta igra veoma važnu ulogu, jer su u poslednjih nekoliko godina svi već shvatili da zavisnost od američkih dolara, u zavisnosti od principa globalizacije, koje sami Amerikanci već dugi niz godina guraju u život svetske zajednice, ne vodi ničemu. Jer u svakom trenutku svi ti principi, uključujući slobodno tržište, fair konkurenciju, imovinsko pravo, pretpostavku nevinosti, sva ta načela, Amerikanci i njihovi saveznici mogu da slome u jednom danu ako treba nekoga da kazne za neposlušnost. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov razgovaraće sledeće nedelje u Njujorku sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom o sporazumu o izvozu žitarica iz ukrajinskih crnomorskih luka. Razgovori u Njujorku će biti održani samo nekoliko nedelja pre isteka važećeg dogovora o izvozu ukrajinskih žitarica, a novi dogovor bi mogao da bude postignut samo pod uslovom da se ispune i zahtevi Rusije o izvozu ruskih proizvoda.
Ministarstvo pravde Sjedinjenih američkih država pozvalo je Rusiju da ne dira američku nuklearnu tehnologiju u nuklearnoj elektrani Zaporožje. Kanal je primio pismo od 17. marta ove godine od šefa odeljenja za politiku neširenja američkog ministarstva energetike Andrea Ferkile, upućeno generalnom direktoru državne korporacije Rosatom Alekseju Lihačovu. U njemu se navodi da nuklearka u Energodaru sadrži nuklearne tehničke podatke američkog porekla, čiji izvoz kontroli više vlada Sjedinjenih američkih država. Bezbedonosni problemi naveli su ruske vlasti da ove godine otkažu tradicionalne nacionalne parade povodom Dana pobede. Za to vreme Poljska je počela da gradi najsavremeniju elektronsku barijeru na kopnenoj granici sa Kaliningradom, kako bi nadgledala i suprotstavila se bilo kojoj ilegalnoj aktivnosti, saopštio je danas poljski ministar unutrašnjih poslova Mariusz Kamiński. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski razgovarao je telefonom sa predsjednikom predstavničkog doma SAD-a Kevinom McCarthyjem i pozvao ga da posjeti Ukrajinu. Osim McCarthyju, vlada Ukrajine uputila je poziv i brazilskom predsjedniku Luizu Inasiju Luli da Silvi da posjeti tu zemlju i da se, kako kažu, lično uveri u posljedice ruske invazije. Kod Bahmuta se nastavljaju žestoke borbe. Moskva optužuje Kijev za ubijanje civila u gradu. Ruski dronovi su napali oblast Odese, a ukrajinska protivvazdušna odbrana gađa Donjeck. Kijev je od partnera dobio sisteme protivvazdušne odbrane Patriot. Ukrajinski vojnici su prilikom povlačenja sa periferije Bahmuta digli u vazduh 4 zgrade sa po 9 spratova. Svi civili, među kojima i deca koji su se krili u podrumima, poginuli su, saopštile su vojne vlasti Donjecka. Osim Bahmuta, ukrajinska vojska granatira i Novu Kahovku. Ako se budemo opustili, Rusi će krenuti pravo na nas. Biće ofanzive, pre ili kasnije. Vojska će se kretati s jedne ili druge strane. Ukrajinski predsjednik Zelenski posjetuje Volinsku oblast na severozapadu Ukrajine, koja se graniči sa Belorusijom i Poljskom. Sa graničarima je razgovarao o zaštiti i utvrđivanju granice. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu obišao je raketne strateške snage. Šef ruske diplomatije nastavlja turneju po Latinskoj Americi. Predsjednici Brazila i Venezuele zalažu se za mirovne pregovore Rusije i Ukrajine, a Zapad smatraju odgovornim za rat. Imamo bogatu agendu sa Venezuelom, pokrenuli smo brojne praktične projekte. Naša saradnja doprinosi jačanju osnova nezavisne nacionalne ekonomije, umjesto one koja zavisi od prohteva i ucena naših kolega sa Zapada. Ako se dogode napadi na civile velikih razmera, Južna Koreja je spremna da osim humanitarne i ekonomske pomoći pruži vojnu podršku Ukrajini, kaže predsjednik Yoon Suk-yeol. To znači da će Seul biti uključen u sukob, odgovara Moskva. Pitam se šta će građani Južne Koreje reći kada budu vidjeli da njihov najbliži sused, naši partneri iz Severne Koreje, budu imali najnovije rusko oružje. Ruska federalna služba bezbednosti sprečila je sabotažu na energetskom objektu u Kerču na Krimu. Evropska unija pripremila je 100 miliona evra naknade za poljoprivrednike u zemljama koje se graniče sa Ukrajinom. Brisel planira da uvede i ograničenja na uvoz jeftinih ukrajinskih žitarica. Ukrajinska strana je odgovorna što ukrajinsko žito nije stiglo do najugroženijih, tvrdi Marija Zaharova. Inspekcije brodova se obnavljaju uprkos pokušaju Rusije da ometa sporazum o izvozu žita. Ujedinjene nacije i drugi partneri traže načine da osiguraju punu primjenu sporazuma u skladu sa obavezama i procedurama svih strana. Ukrajinska policija ušla je u prostorije Kijevsko-Pečarske lavre i blokirala ulaze, saopštio je Savez pravoslavnih novinara Ukrajine. Novi sukob pravoslavnih vernika sa ukrajinskim specijalcima u čuvenom manastiru Kijevsko-Pečarska lavra. Vernici Ukrajinske pravoslavne crkve teraju policiju sa ulaza lavre, prenosi Sputnik. Policija, naoružana automatskim puškama, stoji na ulazu u galeriju bližih katakombi. Vernici zahtevaju da im pokažu sudski nalog za ulaz u manastir. Služba bezbednosti Ukrajine počela je sa pokretanjem krivičnih postupaka protiv sveštenstva zbog navodnog delovanja protiv interesa države. Sveštenstvo i monasi Kijevsko-Pečarske lavre pripadaju Ukrajinskoj crkvi koja podržava Rusku pravoslavnu crkvu. Ne samo proglašene Donjinske narodne republike optužuju Ukrajinu da su njeni vojnici u povlačenju iz naselja Cvetmet na periferiji Bahmuta ubili najmanje 20 civila, tako što su u vazduh digli 4 devetospratnice.
O situaciji u Bahmutu zvaničnici dveju zaraćenih strana daju potpuno različite informacije. Ukrajina tvrdi da je situacija stabilna, Rusija da kontroliše 90% oblasti. Kijev je preuzeo sisteme za protivvazdušnu odbranu Patriot, a predsednik Ukrajine posetio vojnike u gradu Avdijivka u Donjeckoj oblasti. Prilično dug i emotivan dan. Ujutro sam bio u Donjeckoj oblasti u našoj Avdijivki. Teško je gledati šta su ruski teroristi uradili tom gradu. I svaka čast svakom našem ratniku, svim Ukrajincima koji već 419 dana, ali i 9 godina unazad obuzdavaju i postepeno uništavaju ovo rusko zlo. Imao sam čast da ukrajinskim vojnicima i oficirima čestitam Uskrs da uručim nagrade. Često im se u večernim obraćanjima zahvaljujem na preciznosti i hrabrosti jer su uništili okupatora.